Severnokorejski lider Kim Jong-un obeležio je danas 10-godišnjicu smrti svog oca Kim Jong-lia, prisustvujući sa najvišim državnim zvaničnicima ceremoniji u palati u kojoj leži njegovo telo. Istovremeno, građani Severne Koreje širom zemlje su održali komemoracije. Kim Jong-li, drugi po redu iz porodice dinastije Kim, vladao je Severnom Korejom 17 godina, do svoje smrti 17. decembra 2011. godine, podsjeća agencija Reuters. Državna televizija je danas prikazala kako se ljudi klanjaju pred portretima i statuama Kim Jong-lia, dok se na drugim snimcima čuju sirene za vazdušni napad i sirene automobila. Njegov sin, lider Kim Jong-un, prikazan je sa stotinama zvaničnika na ceremoniji ispred palate Kumsusan u glavnom gradu Pjongjangu, u kojoj su položena tela Kim Jong-lia i njegovog oca, lidera i osnivača Severne Koreje, Kim Il-sunga. Odeven u crni kožni kaput, Kim Jong-un je stajao ispod velikog crvenog transparenta, ukrašenom likom njegovog oca, ali nije prikazan kako govori.